prvi od hadisa, pa uvahi, ovaj hadis rijetko koji go ima čujeno. A hadis sahih, šeha Albani rekao da je hadisun hasen, hadis dobar. Golem hadis, vallahi, dragi braća. A sinte nije moj potreba za njegov. Sinte nije moj potreba za ovaj hadis. Veli pejgamber sallallahu alaihi wasallam, doneste salavatom pregona, sallallahu alaihi wasallam. Men halehu lejlu en yukabidahu. Komu noć tamo je teška i ne može da klanja noće. Vidi se ga. Ko je od nas? Noće ne klanja bez vakat namaz. Noće ne klanja farzove, kamoli noće namaz. O veli pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Men halehu lejlu en yukabidahu. Komu mu je teško preko noć da stani da klanja noće namaz. وَبَخِلَ بِلْمَالِ اَنْ يُنْفِكَهُ I skržavi su parite da ih deli na lov pat. Znači prvo, noć tamo je teška da stane da klanja, tako? Второ, parite mu se mili, pa skržavi da ih deli za? Za Allah. اَوْ جَبُنَ بِلْعَدُوِ اَنْ يُقَاتِلَهُ I se plaši je kukavica da se sooči so neprijatelom. Što je to? Džihad. Vi za tri golemi raboti, dragi braća. Tri golemi raboti. Noćta ti je teška, ne možeš da staneš da klanjaš. Parite ti se mili, skržaviš, ne skaš da deliš Allah. Se plašiš da se soočiš so neprijatel, da udeš u džihad. Feljukfir min subohanallah wa bihamdihi. Veli pegao selem togaš. Mnogu često izgovaraj subhanallahi wa bihamdihi. Čekaj, subhanallahi wa bihamdihi, gledaj koliko lesno je. Lesno je, be. A poteško je i od noće namaz, poteško je od delenje pari, poteško je od sredba sa neprijatel. Fe inne subhanallahi wa bihamdihi. Ahabbu ila Allahi min džebeli zahebin en yunfikahu fi sabilillah. Veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. Navistina, subhanallahi wa bihamdihi, slaven da Allah i čist od sve koja mana, i nemu mu pribađa blagodarnost za se, se povredni, se posakani kaj Allah azze o dželle, od nekoj od vas da ima brdo planina zlato i da podeli za Allah azze o dželle. Da li nekoj uslušao ovaj hadis? Aj, ko slušao, neka kaže mu dam knjiga, vallahi. Men halehu lejlu en yukabidahu. Wa bekhile bil mali en fikahu. Au džabune bil aduvi en yukatilahu. Fel yukthir min subhanallah bihamdihi. Fa inha habbu ila Allahi min džabeli zahibin yufiku fi sabirillah. Hadi sahih. Gledajte, subhanallah bihamdihi, dragi braća, je toliko golem ibadet. A to što je? Zikrullah. Nekako ne smanalo. Subhanallah, bihamdi. Slavan da si Allah. Čisto od sve koja mana. Tebe ti pripađa blagodarnost.